Poslije 7 uspješnih godina provedenih na dužnosti predsjednika Skupštine opštine Laktaši, Snježana Kelečević je podnijela ostavku, a jedini razlog je što je nedavno dobila povjerenje građana za mandat poslanika u novom sazivu Narodne skupštine Republike Srpske, na što je ponosna, baš kao i na rad u svojoj lokalnoj zajednici. Prvo moram kazati da sam ponosna i čast mi je velika što sam izabrana za narodnog poslanika. Evo, iskoristim priliku se zahvalim svima onima što su me podržali. Ja sam upravo ponosna time što smo nastojali kroz konstruktivne diskusije donositi ono što procijeniti šta je bitno, odnosno šta trebamo podržati, a šta, uglavnom sve predložene odluke i informacije smo usvojili, a smo zajedno sve procjenjivali i ocjenjivali ono šta je najveći interes. Novo izabrana predsjednica Skupštine opštine Laktaši Snježana Radetić, nakon što je položila zakletvu, izjavila je kako će nastaviti istim putem kojim su išli i njeni prethodnici. Ja ću pokušati da nastavim samo da kažem put kojim su išli moji prethodnici, znači ne samo gospođa Kelečević, nego i prethodni predsjednici Skupština koji su ovu Skupštinu vodili kako treba, korektno, gdje su skupštinski rad održavali u, da kažem, jednim finim odnosima. Načelnik opštine Laktaši Miroslav Kođoman rekao je kako će u Snježani Radetić imati dobrog saradnika, a istovremeno se zahvalio Snježani Kelečević na svemu što je uradila za ovu lokalnu zajednicu. Prije svega sigurno da ćemo imati dobrog saradnika, prije svega želim da čestitam doktorici Snježani Radetić na izboru za predsjednika Skupštine opštine Laktaši. Vi znate da smo u prethodnom periodu novi saziv parlamenta Republike Srpske su tri odbornika Skupštine opštine Laktaši su postali narodni poslanici i skupštinski saziv u tom dijelu se mijenja, naravno i predsjednica Skupštine kojom se ovom prilikom želim zahvaliti za sve ono što je uradila do sad za našu opštinu. Odbornici su danas izglasali rješenje o imenovanju Saše Panića za potpredsjednika Skupštine opštine Laktaši.